Lijep pozdrav, ja sam Borna iz Auto Zubaka, a ovo je nova Škoda Fabia u Selection paketu opreme u bijeloj metalgi boji s 1.0 benzinskim motorom snage 70 kW, odnosno 95 konjskih snaga, a od vanjske opreme izdvajam stražnje parkirne senzore, aluminijske naplatke 15 cola, grijane retrovizore, LED svjetla i svjetla za maglu. Unutra imamo kožni multifunkcionalni volan, tempomat, digitalnu instrument ploču, dodirni ekran, automatski dvozonski klima uređaj, dva USB-C priključka, naslon za ruku, te oba sjedala podesiva po visini. Straga se nalaze ventilacijski otvori i stražnja klupa je preklopiva. U prtežniku se nalazi rezervni kotač, a vozilo ima jamstvo 6 godina ili do 150 000 km, a ukoliko želite saznati više informacija o vozilu i načinima financiranja bez učešća, slobodno nam se obratite u najbližoj poslovnici Auto Zubaka ili nas kontaktirajte na broj 0800 54 32.